Znači sve se čita, samo pevamo slavanje. Dobro, neko? Pa, kako ti ti kažem, da ćemo da ništa skraćujemo. Kako ti ti kaže, ali samo ti čitim. Da bi to, ovaj, dobro. Čakvo sve se dobro. Može li se? Može se. Koliko sad? Dobro, sad ako se ovaj nešto može neko stoji izvan nekako. Dobro. Aha, ako se ne puni vam. Da, ono može izađe u neki izvan. To je problem.
Vi nećete kada pogledati. Спасни, воскресенье Твое, человеку любче, я люблю Господа милости и того.
Jesi nam vječni živ, znači čeljenje, kod javljenje i vladu prove. Slavu Tvoju,
pošalješ raba tvojega vladiku po glagolu tvojemu smirom jako ide sa oči moje spasenije tvoje. Jaže jesi gotovo prilice svih ljudi i svijet od prvenja zviko i slavu ljudi tvojih Izraila. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slavu Otcu i Sinu i Svetom i Duhu i sada i u vekove vekova. Presvete Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, prosti bezakonje naša, sveti posti, celi nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, i sada i u vekove vekova, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasuši, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je slava, sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Svi su ti slišem, jesi blago utro. Gospode, što se umnožiše koji me ugnjetavaju, mnogi ustaju na mene, mnogi govore duši mojoj, nemam u spasenju, Bogu njegovom, a ti si, Gospode, zaštitnik moj, slava moja, i podižeš glavu moju, glasu moju, kao Gospodu vikati, usliša me sa svete gore svoje, ja usut i spavah, ustanak, jer će me Gospod zaštititi, neću se uplašiti od mnoštva naroda koji me okolo napadaju, stani, Gospode, spasi me, Bože moj, jer si ti porazio koji mi sve za odmah za zube, bez Božika skrešio si. Gospodin, spasenje ime narodu Tvom i blagoslov Tvoj, ja usut i spavah usta dok jer će mi Gospod zaštititi. Gospode, na imi jarošu Tvoj karati, niti mi gnevom Tvoj kazniti, jer strele Tvoje že zabodoše se u mene, ispustio si na me ruku Tvoju. Nemi ciljenja telo moj, lice gneva Tvoga, nema mira u kostima moji, prilice grekova mojih, jer bez zakonja moja prevaziđaše glavu moju. Kao breme teško teretiše me, smrdiše se, zagnojiše rane moje usled bezumna moga, postradak i skruši se do kraja sav dan, posiđi hodih, jer se slabine moje spoliše porugama i nemi ciljenje telu mome. Zlostanem bih i nižem rama, rekao poduzi se srca moga. Gospode, pri tobom je sva želja moja, uznisanje moje, od tebe se ne sakri. Srce moje smuti se, ostavi me saga moje, svetlo se oči mojih, mana nije sa mnom. Prijatelji moji, bliži moji, spre mene dođeš i staši, najbliži moji na stojanju sadaše. Tražitelji duše moje, žurbaše se koji mi iskak uz zlagovorah u pogubne stvari. I po cijel dan smišak u lukavstva, ja kao glud ne slušak i kao nemlja tvara frusta svoja. Be kao čovjek koji ne čuje koji na ustima svojim nema opredanja.
jer u tebe se, Gospode, pouzda, ti ćeš mu slišati, Gospode Bože moj, jer rekao da mi se ne poraduju neprijatelji moji, prispoticaju nogu mojih, izgovoriše teške reči nedavno. A ja sam na udarce spreman i boli moj stalo predavno nebi zakonu moj, ja ću objaviti i pobrinut ću se za grehe svoje. A neprijatelji moji uživaju, siliše se nedavno mi, množiše se koji me mrze nepravedno, koji me uzvraćaju zlo za dobro, klevetaše mi ridu za pravednošću. Ne ostavi me, Gospode Bože moj, ne dalje se od mene pohite mi u pomoć, Gospode, spasenje moga. Ne ostavi me, Gospode Bože moj, ne dalje se od mene pohite mi u pomoć, Gospode, spasenje moga. Bože, Bože moj, tebi rano radim, žedne tebe, duša moja. Koliko puta tebi čezne telo moje u zemlji pusti, neprohodnoj i bezvodnoj. Tako su u svetom hramu javi tebi da vidim silu tvoju, slavu tvoju. Jer je bolja milost tvoja života, usta moja hvalit će te. Tako će te blagosiljati u životu mome, u ime tvoje podizat ću ruke svoje. Kao sale masti da se nasjeti duša moja i ustama radosti da te hvale usta moja. Kada bih te spominjao na postani mojoj, jutrima bih razmišljao tebi. Jer si postao pomoćnik moj pod krovom krila tvojih, obradovat ću se. Prilepi se duša moja s tebe, mene prihvati desnica tvoja. Oni uzalo tražiše dušu moju, propadaš u dubini zemlje. Predani će biti mačevima, postaće uda lisicama. A car će se radovati u Bogu, hvalit će se svakako se njime zaklinje. Jer zato li usta oni koji govore na pravdu. U jutrima bih razmišljao tebi, jer si postao pomoćnik moj. I pod krovom krila tvojih obradovat ću se, prilepi se duša moja s tebe. A mene prihvati desnica tvoja. Slava Otcu i Sinu i Svetu, i sada i uvek, i u vekovi vekova. Aleluja, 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 slava tebi Bože, aleluja, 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 slava tebi Bože. Aleluja, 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 slava tebi Bože, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. I sad i uvijek i vekove vekova, Gospode Bože spasenja moga. Daj mi noću nikak pred tobom ne izađe predati, molit ću moja pripravljena Bože moljenju Bome. Jer se dušo moj ispuni zalaže, ko se mu ispusti dalje, pripravim bivoljima koji se lezu u grob. Postao kao čovjek bespomoćan među mrtvima, slobodno kao ubijeni koji ležu u grobu kojih se više ne sećaš kad ruke tvoje više odbačeni. Postaviše mu javno najljubim mjesta mražnog senku, smrti na meni sam pred javnost tvoje sve dolova, tvoje navoje si name. Udario si poznanike moje mene, postaviše mi zagrađe, na sebi zatvore mi i ne izlažu, počeo moj izde mogoš u siromaštva. Vidu tebi, Gospode, sad vam pružam tebi ruke, svoje da nećeš mrtvima činiti čudesa, ili će mrtvi ustati pa će te hvaliti, da neće mi poprobu ukazivati milostnu istinu koju propasti. Jedan će u tamo biti poznata čudesa tvoj prav, tvoju zemlju zaboravljaju. A ja tebi, Gospode, se vapim jutro molitvom na pretiče, koji sam što, Gospode, pasuš dušu, ma tvaćeš lice tvoje od mene. Siroma sam ja i od ludovima mladosti svoje, i od kući ponizi si izne molo pre mene dođuše ljutke tvoje. Ustrašenje tvoje potresuše me, okoliše me kao ove sada, nadružiše me skupa. Udavio su meni prijatelji, bližnjeni, poznanike moje nesreće, moje Gospode, Bože, spasenje moga. Dan i noć uvijećam pred tobom, nek izađe predavati molitvu moja prekloniju po tvoje moljenju mome. Blagoslovi dušu moja Gospoda, blagoslovenje si Gospode, blagoslovi dušu moja Gospoda. I sve što je u meni na svetu, njegov blagoslovi dušu moja Gospoda, ne zaboravlja sve darove njegove, koje će čista bez zarove tvoje, sebe sve bolesti tvoje, koji izbavlja u naš život tvoj, koji te većao miloši dobro, koji ispunje dobre načine tvoje, promiče se kao na mladost tvoja. Čini milost njim Gospodi, pravda svima koja mi se čini nepravda, a kraće puteve svoje. Moji su sinovi me izrednili, moji svoju milost od nemilosti Gospod. Dugo trpeli, mnogo milosti, neće se do kraja griviti, niti će se do veka srpiti. Nije nam pobezavljeno našem učinio, niti je pogresio našem zvati, koliko je visoko nebo zemlje, toliko Gospod tvrdi u nas svoj rovnima koga se boja. Koliko je daleko isto kod zapada, koliko dalje vas bez zakona naša. Kao što mu je otac sinove tako pomilova Gospoda, niko ih da se boje, evo možda saznanje naše. Sve se za prah jesno, čovjek je kao trava, dana je kao cvet vojski, tako pred cveta. Jer iziđe duh iz njega i nema, ti ne pozna više mjesto svoje. Milosti Gospodnje od veka do veka, no niko da se boje pravda, njegove na sinovi, na sinovi, niko čuvaju zavet njegov. Pamu zapovesti njegove da ih izvršu Gospodnje na nebu pripremio predstavstvo i carstvo, njegovu vladu s njima. Blagoslovite Gospod si anđeli njegovim moćnim snagama po reći reči njegovu da čujete glas reči njegovim. Blagoslovite Gospoda sve sile njegove služitelji njegovim tvoreći volju njegovim. Blagoslovite Gospoda sva dela njegova na svakom mjestu vladavine njegove. Blagoslovi dušu moja Gospoda na svakom mjestu vladavine njegove. Blagoslovi dušu moja Gospoda. Gospod usliši moj tu proču i molinju moju istinu tvoju usliši u pravdi tvoju. I ne igra sam sa slugom tvojim se neće opratiti pred tobom niko živje pred tobom ni dušu moju nisi do zemlje život moj. Osadim u tamo mjesta kao mrtvo od veka i utru meni duh, moj smrti su meni srce moje. Pominjam dane stare, razmišljam o svim delima tvojim, utvorena na ruku tvojim učavam se. Po
podivu tebi ruke moje duše, ti moja pozemlja bezbrana. Brzo postojiši, Gospode, išće za duh moje na tvati lice, tvoje vreme ću biti sličan, sina zaćim u grob, pušim učinim u jutru milost, tvoje su tebe puza, tražim, Gospode, put koji da pođeve tebi uz ljubu dušu moju. Izbavim da nema hrvija moje, Gospode, jer tebi pripredo kručenje na tvoje volje, tvoje si ti Bog moj duh, tvoje blagi, neka me vodi na zemlju pravo. Imena Tvoga radi, Gospode, živim pravom, kojom izvedi iz nevolje dušu moju. I milošću tvojom uništit ćeš nepritelje moje, pogubit ćeš tako da srđu dušu, jer se nastavu ga tvojim. Slišiš me, Gospode, u pravdi tvojoj i nini na sunce slugom tvojim. Usliši me, Gospode, u pravdi tvojoj i nini na sunce slugom tvojim, duh tvoj blagi, neka me vodi na zemlju pravo. Slava Otcu, Sinu, Svetom i Duhu, sad je veku i veku i veku vani. Aleluja, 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 slava tebi Bože. Aleluja, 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 slava tebi Bože. Aleluja, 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 slava tebi Bože. U miru, Gospode, se pomolimo. Gospode, pomiluj. Za više mir i za spasenje naših duša. Gospode, pomiluj. Za mir svega sveta, za postojeno sveti Boži crkva, lepe sini njenici. Gospode, se pomolimo. Gospode, pomiluj. Sveti travi, žalim i sa terom, poborušći strahu, možemo da za njega, Gospode. Oda, Gospode, pomiluj. Za sve svečeno rekiskova i oca našeg Davida za časom, bez vitne su blisteće pomoću, sad priveri narod. Gospode, se pomoli. Gospode, pomiluj. Slavi veliki, su ljubivi pravoslavni, odnožno, Gospod, Bog naš pomogne da obali svakom nekom ti prozirim, Gospode. Gospode, pomiluj. Hvala svaki grad kraju, mi bi vera gore, mi ima Gospode, se pomoli. Gospode, pomiluj. Hvala, blago, da stvoreni vas ukaza, i za te plodla zema, ne sam živeneno mir nam. Gospode, se pomoli. Gospode, pomiluj. Za one koji plove, putuju plove, zdrave, zadovoljni njihovo spasenje, Gospode, se Gospode, pomiluj. Gospod Bog izbavi od svake nebolje gneva, opasnosti, te skove, Gospode, se pomoli. Gospode, pomiluj. Zaštiti spasi, pomiluj se, čuvi nas Božu blagodat. Gospode, pomiluj. Sami sebi je drugi sav život svoj, Hristu Bogu. Tebe, Gospodi. Slava čast poklonjenja, Otcu, Sinu, Svetome Duhu, sad i do vijeku vekove. Amin. Bog je Gospodi, javi se nam, blagoslove. Bog Gospodi, javi se nam, blagoslove, krati. Gospode, pomeni, Gospode, pomeni, slava Otcu i
biti Bože šajati poskrese Hristoš, Gospod pomoli spasti, ako Bog rod čelovječeski, slavo ću si im se tvojom duhu nije pristri vijek vijekova, nebesne perih život, sa sjastom goru si to zađe, ovo gospodin nebesni vesni, slovesni raj i ime izbavljenje, seljenje, seja, veliko su provišće, jako spasenje, nje, isto djela se mirom i ostavljenje, drevni su rješenje, sve go radim upijem ti, moli Sina Tvojeg i Boga prirješenje, ostavljenje, darovati, bodo česno poklanjajuće se pričesti, presjatom proždesti, Tvojim umom. Gospod, pomijel, Gospod, pomijel, Gospod, pomijel, slavu ti svi svi dobu, mi prisu i vijekovami. Aleluja, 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 slava tebi Bože, aleluja, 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 slava tebi Bože, aleluja, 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 slava tebi Bože.
Sjati duh među živim, sjači svih svijetići, tako uvijek s Otcem kojem njemu i s Bogom. Srce moje strahno tvojim da pokrijeve, da pokrijecija, smireno mudre svoju ušćajem, da uzneseš davu, da ne uzneseš isja, odpadet od tebe ću se šede, na Gospoda i njevi na dešu ne ustrežne, ustrašicija tog da je i da ognem sja suditi mjatim u koju, kao Otcu i Sinu i Sjatomu Duhu na njih prisnu i u vijek vijek amin. Sjati Duhom sjak to božanstveni vidit i pred lagotvi i pred glagole, Ludjevstvo je tvišnjaja, od vijek je jedinako Boga koja pašće koji tvi sjaje, pašće koji tvi sjaje, jedino častuje Božestvo. Gospode, Bože, mi ponavljaju u Tvoje obi ušu i očisti prešta dažnje za greši mene od čudu. Materi svoje zemlje od kod je sjak, pak i razrišaj se prijatnih muki ili po česti poživši. Slavo su sinu sjatu, kod prinje pjesmi, vijek je uvami sjatu, kukom bogoslovi jedinice tri sjateja. Otac Bog beznačala, kako želeli se Sin bezljedno i Duh suprotivljaju se obrazom i docem svoj svijaši. Sve nije što dobro i što krasno mreže živi, brati kup, jer se mi Gospod obješa život vječni. Orizi svoje i žemljivi, sedmi obrežaje, pored glavaje, kako ne podobaje peši se. Slavo su Sinu se Bogu duhuju i imi nje prisni, objek i vijek u vami. Sjavni Duhom jedino vidno i uvidnuju se, ja su držaj se miro podatni, Bogu se jest, Otče i Sinovi jedino sušen, Gospod svenje. Pazimo premudro, ostarice Gospod vjeru, uvijek Bogu koje si on ne vrodi od, hvali duše moje Gospoda, osvali Gospoda u životke moje. Sjavni nikanje da hvali Gospoda, sjavni nikanje da hvali Gospoda, hvali te Boga u svijati hjeku. I na sudo svojeg služenja svetu jevanđelju, Gospodu, Gospodu,
Thank you.
Darovi
ušeši ti u vrata Adama, Gospode, sijan, sokrušivši mu pjenik, sice u opinaši to se jest, jako ne osuždaj cijelo preispodnu cenino i jako sjene razuši, smetno im služište, jako jako merfa i trpešu jako Boga, se sine pomiluj nam. Thank you.
Isus, istiniti Bog naš, molitvom se čisti svoje matere, sveti slavne, kukvanih apostola, prepodobnog, bogonosnih, otaca naših i svetoga apostola, Aristoluma, svetog mučenika Sabina, čiji spomendan slavimo. Sveti srpski prosvetitelji, učitelji Simeona, Medotočevog, svetitelja Save, Arsenij Maksim, Vasilije Ostrovskog i Petrocetinskog, svetog, Blagojenog kralja, Stefana Dečanskog, i Onikija Devičog Prokrači, ispog nao Malkinskog, Ramona Dimišog čudotvorca, svetoga velikog mučenika kneza Lazara i despota Stefana, prepodobne Evgenije Prosidije, svetoga mučenika Đakona, Avakuma i svi sveti srpskih mučenika i novog mučenika, svetog oca našeg Nikolaja, biskupa Žičkog, prepodobnog Justina Ćelijskog i Simeona Dajbaca, svi pravi ne mogu roditi u Jokima i Janu, svi sveti, da nas pomni spas, kao blagi čovjek. Amin. Gospode, pomili Gospode, pomili Gospode, pomili Hriste Bože, pome su svako vreme i na svaki čas na nebo i zemlje pokoja njihova slave, dugo trpenje mi da mogu prostoriti na ovom nasrednji koje pravi ne ljubiš i grešnike mi doješ, koje sve pozivaš na spasenje radi obećanih budućih dobara, i sam Gospode primi naš ovaj čas molitve i ispravi život naš po zapovestima Tvojim, duše naše osveti, tela očisti, zamisli ispravi, misli očisti, izbavi nas od svake nevolje, zla i bolesti, ugradi nas svetim Tvojim anđelima, da zaštitom njihovom čuvani i rukovođeni, dostignemo jedinstvo, vere i poznane nepristupne slave Tvoje, jer si blagosloven u vekove vekova, amin. Slava Otcu Gospode, pomili Gospode, pomili Gospode, pomili slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova, amin. Častni od hirumima i neuporedivo slavni od seraphima, tebe što Boga Bogu se nepovrstno rodi, vajstinu Bogorodicu mi veličamo imenom Gospodin, blagoslovi Oče. Bože, te blagoslovi, amin. Hriste svetlosti i istinite koji prosvećeš i osvećeš svakog čovjeka, koji dolazi na svijet, neka nas uzavi za poslice Boga, da u njoj budemo nekosno pričnu svetost. Prihvalite naše povećne zavuste, molim vam se da vam se koji sveti. Amin. Pozdrano i služimo sveći da